Obidno mi je Danija Vla, Kaka Vla, Šanstra Vla, Rogušena i Trlju Vsa. Šnostra, šnostra. Tate se pi ješta oje, jeta joje, ješta ohte. Vantaj oce i blakao dan je ode. Šnostra, šnostra. Šau je na tri genom, dao je gle na tri kao. Šao je slu na tri vau, šnostra, šnostra. Bizu štrio gled po oza, on za lost mi jemi ozna. Šnostra, šnostra. Gadok nabra, mnogi je nuda, jeni mongu sao izbri. Šnostra, šnostra.